Jutro svježe i vedro. Oko rijeka i po kotlinama ponegdje jutarnja magla. Tokom dana sunčano, ugodno toplo vrijeme bez vrućina. Uveče porast oblačnosti na severoistoku i istoku. Vjetar slab do umjeren. Najviša temperatura vazduha danas je bila u intervalu od 26 do 29 stepeni, dok će sutra biti od 27 do 33. U utorak jutro pretežno vedro, na sjeveru umjereno oblačno. Tokom dana sunčano uz promjenljivu oblačnost i toplo. Poslije podne razvoj oblaka uslovit će kišu. Temperatura vazduha od 28 do 34 stepena. U srijedu jutro pretežno vedro uz malu oblačnost. Tokom dana sunčano i toplo vrijeme uz porast dnevnih temperatura od 29 do 35 stepeni. U četvrtak jutro prijatno svježe. Tokom dana sunčano i toplo vrijeme uz umjerenu oblačnost. Temperatura vazduha od 27 do 33 stepena Celzijusova.